Na debati su predstavljeni rezultati istraživanja koje se odnosi na stavove građana i donosioca odluka na lokalnom nivou prema osobama sa invaliditetom, kreiranju javnih politika u oblasti invalidnosti i njihove primjeni u praksi. Aktivnost je sprovedena u okviru projekta Primeni, prati, promeni, koji sprovodi Centar za samostalan život osoba sa invaliditetom Srbije, a koji je podržan kroz program Zajedno za aktivno građansko društvo. Trstenik je jedan od 5 gradova u kojima se ovaj projekat sprovodi i tu je naš lokalni centar preko kojega to sprovodimo. I kao što su nam važne osobe sa invaliditetom, važni su nam i predstavnici lokalne samouprave, jer su oni neko ko treba zajedno sa osobama sa invaliditetom, odnosno sa organizacijama, da prati primjenu ove strategije na lokalu. Grad Trstenik je ono što mi pratimo preko našeg centra, počeo da onako dosta dobro radi što se tiče osoba sa invaliditetom. Evo ovaj prostor u kome se nalazimo je adaptiran i namenjen je upravo ovako sastancima i prostoru za nesmetan rad organizacija. Mi smo radili jedan vodič za praćenje primjene ove strategije, on se nalazi na sajtu opštine Trstenik, tako da je to još jedna pohvalna stvar. Ali kažem, opština, odnosno lokalni donosioci odluka su ti koji bi trebali zajedno sa organizacijama da rade na poboljšanju položaja osoba s invaliditetom, jer su oni u stvari na terenu ono što je Republika donela, jel da, tu strategiju, znači sad ona treba da se decentralizuje, odnosno da se prati njeno sprovođenje na lokalnom nivou. Znači jedinice lokalne samouprave su učesnici u kreiranju društva pristupačnog za sve. U opštini Trstenik su u prethodnom periodu uz pomoć i podršku lokalne samouprave realizovane brojne aktivnosti Centra za samostalni život osoba sa invaliditetom, ističe predsjednica ovog centra Anđelina Trifić. Moram reći da je veoma uspješno realizovano na teritoriji opštine Trstenik, koja je 5. lokalna samouprava koja je bila partner na ovom projektu Centra za samostalni život osoba sa invaliditetom Srbije. Pored ove javne debate rađena je javni događaj, odnosno u školama smo deci pričali o osobama s invaliditetom interaktivno, gdje su upoznati na neki kreativan i vrlo zanimljiv način sa potrebama i mogućnostima osoba s invaliditetom. A što se tiče ove javne debate, rađena je analiza upitnika koji su popunjavali predstavnici jedinice lokalne samouprave i odbornici Skupštine opštine Trstenik. Koliko su građani, predstavnici organizacija OSI i drugih organizacija civilnog društva zainteresovani da učestvuju u kreiranju, donošenju i praćenju primjene lokalnih javnih politika iz oblasti koje se tiču njihove sfere interesovanja? Kakva su iskustva u vezi sa učešćem u navedenom procesu? Najčešća su pitanja koja su se čula na ovoj debati, a koja su od velikog značaja za osobe sa invaliditetom u Trsteniku.